Gost Dnevnika je premijer kantona Sarajevo, Elmedin Konaković. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu, hvala na dobrodošli. Prije svega čestitke. Hvala na čestitkama. Zadaci nove kantonalne vlade, taksativno, evo, ako ništa, u prvih 6 mjeseci, šta će to biti prioriteti? Pa uglavnom ovaj dio koji su naši gledalci već vidjeli. Dakle, prije svega kvalitetna analiza trenutnog stanja onih ministara koji tek ulaze u resorna ministarstva. Koncept ušteda, racionalizacije, integracije javnih nabavki, integracije javnih ustanova, okrupnjavanje cijelog sistema, jer mislim da imamo dosta bespotrebnih fragmenata ovog sistema koji ne funkcionišu. Dakle, ta stroga kontrola trošenja budžetskih sredstava kao pretpostavka da taj novi svjež kapital investiramo u stvari koje smo akcentirali danas, dakle, smatramo ih razvojnim potencijalima kantona Sarajevo, razvijat ćemo nekoliko grana privrede koji brzo mogu donijeti nova radna mjesta i proizvoditi nove vrijednosti. Otprilike, to je ta neka gruba definicija ciljeva i prioriteta rada vlade i u prvih 6 i u ostalih koliko god to bude mjeseci. Naravno da u svakoj od specifičnih sfera ili svakom ministarstvu resornom ponudit ćemo još neke specifične drugačije modele rješavanja problema koji nas tamo čekaju. Je li to moguće i koliko će se to odraziti evo i na uposlenike u kantonu Sarajevo, budžetske uposlenike i sve one koji primaju novac iz budžeta? Da, mislimo da je nemoguće, vjerojatno se niko od nas ne prihvati ovog teškog zadatka, ni ministri koji su zaista odgovorni i hrabri, prihvatajući ove funkcije u resorima, dakle obavljajući danas ovu funkciju, to nije neka strašna beneficija. Mislimo da je moguće moje iskustvo dugogodišnje bavljenje politike i posebno stanja, poznavanje stanja u kantonu Sarajevo govori da ima još dosta mjesta na kojima se mogu napraviti racionalne uštede. Ne vjerujem da će trpiti kod budžetskih korisnika. Nemamo namjeru reducirati plate ljudi koji odgovorno i ozbiljno rade svoj dio posla. One nisu naravno ni prevelike. Mislimo da će oni koji proizvode taj svoj neki platni razred i plate u svojim iznosima zadržati. Ono što smatramo nepotrebnim su određene beneficije u dijelu top menadžmenta nekih javnih komunalnih javnih preduzeća, javnih ustanova, dakle previše ljudi koji danas imaju i vozače i sekretarice i šefovi kabineta i neke reprezentacije u sistemu kakav je kanton Sarajevo danas, to je nepotrebno, s druge strane dosta je skupo i to će biti one stvari u kojima ćemo primarno rezati, primarno praviti uštede. Ljudi koji rade budžetski su korisnici u budžetskim su kompanijama i firmama, ne treba da se plaše za svoj status i ne treba da se plaše za svoju platu, posebno ne oni koji odgovorno i ozbiljno rade svoj posao. Hoćete li rješavati komunalnu privredu i kako, na koji način, s obzirom evo da je opozicija kazala da ova nova vlada nema kapaciteta? Kako i na koji način mislite, budući da tu ima mnogo problema? Bilo bi nelogično da je rekla opozicija da vlada ima kapaciteta i da je eventualno glasala za vladu. To nije politički proces koji je još uvijek poznat u Bosni i Hercegovini. Korektno se ponašala opozicija na današnjoj sjednici. Ja mislim da taj stepen naše komuniciranja treba da zadržimo ili da unaprijedimo na još jedan veći nivo. Komunalna preduzeća imaju specifične probleme. Onaj koji je zajednički je recimo taj odnos ekonomske cijene usluga i naših socijalnih davanja. Ja stalno to ponavljam, subvencije su raspoređene na način da vrlo često subveniramo i oni koji ne bismo trebali. Dakle, ljude sa visokim penzijama, ljude sa visokim primanjima. To možemo posmatrati kao zajednički problem. Sve drugo su posebni specifični problemi. U Grasu imamo probleme štampe, prodaje, kontrole karata, ne kažem viška radnih mjesta, nego nekvalitetno raspoređenih radnih mjesta. Hoće li uslijediti onda reorganizacija komunalnih preduzeća? Apsolutno. Reorganizacija i restrukturiranje komunalnih preduzeća je najavljeno u ekspozeu, najavljeno u političkom dogovoru između SDA i DF-a kao jednom od dokumenata koji je služio za pravljenje ekspozea. Tako da je to onaj dio u koji ćemo hrabrije mnogo ući, dakle u restrukturiranje tih komunalnih preduzeća. U toplanama imamo problem te neekonomske cijene. U drugim preduzećima, Sarajevo gasu, imamo probleme zbog toplana i dugovanja koja oni tamo imaju. U firmama kakve su Zoji i Skenderija očekujemo mnogo inventivni odnos prema poslu i punjenje budžetskih kasa, a ne traženje novca za pokrivanje gubitaka i deficita. Tako da taj koncept zagovaranja, u stvari rješavanja problema u komunalnoj privredi nije baš identičan i jedinstveni. Nalaze se u tri resora ove firme koje smo pobrojali i resorni ministri naravno vrlo ozbiljno i aktivno uzeće učešće u rješavanju ovih problema. Hoće li biti novih zapošljavanja kada je riječ o javnim preduzećima? Usvojili smo jedan stav zajednički SDA-DF da je moratorij na zapošljavanje u javnom sektoru narednih 12 mjeseci stabilizacije, što znači da samo onaj potrebni odliv kadrova nadomješćujemo. Dakle, bit će ljudi koji prirodnom selekcijom, penzijom odlaze u penziju, mirovinu. Ta mjesta ćemo popunjavati. Nova radna mjesta koja nisu produktivna u ovako velikoj glomaznoj javnoj upravi nećemo apsolutno popunjavati. A i ono što budemo popunjavali bit će transparentnije nego što je bilo do sad i bit će sigurno na veće zadovoljstvo građana nego što je do sad bio slučaj. Rok za privremeno financiranje ističe 31. marta. A hoće li do tada biti usvojen budžet? Ja se nadam da hoće. Dobili smo okvir budžeta otprilike od vlade koja je
završila svoj dio posla na čelu sa ministrom Kozadrovom. Njihova projekcija je nešto što je apsolutno realno i na bazi njihovih iskustava. Mi imamo kratak rok da eventualno izanaliziramo da li će biti potrebe do 30. ili 31. kad bi trebala biti sjednica skupštine na kojoj se usvaja budžet da eventualno nešto modificiramo. Ja mislim da to nećemo raditi još uvijek u ovom trenutku, a brzo ćemo ponuditi rebalans budžeta nakon što ministri u svojim resorima, eventualno u politikama koje implementiraju, pronađu prostor za prebacivanje sredstava s jednog projekta na drugi. Budžet, nadam se, bit će usvojen, dakle, do 30. 31. a onda kroz naše aktivnosti eventualno u rebalansu oslikane politike SDA i DF-a, jer u ovoj godini nismo mogli napraviti taj proces zato što relativno kasnijemo, što smo već u četvrtom skoro mjesecu ove kalendarske godine malo kaskamo, ali nadam se da ćemo bržim i ozbiljnim radom stići tu radu. To znači sjednica je 30. ili 31. Kolegi skupštinski će o tome odlučivati. Očekujem da bude u narednih dva dana. Mislim da će biti u srijedu. Kolegi skupštine, ja više nisam zastupnik, tako da taj dio zastupničkih procesa ćemo saznati od rukovodstva Skupštine kantona Sarajevo. Oni će sigurno ponuditi brzo datum za održavanje Skupštine. Po mom mišljenju, realno je da bude 30. ili 31. Hvala vam što ste izdvojili vrijeme i bili gost Dnevnika televizije Sarajevo. Hvala i vam.